Kada govorimo o lokalnim politikama, pričamo o širokom spektru stvari koje su vidljive i koje utiču na građane i privredu u jednoj lokalnoj samoupravi, u domenu kulture, sporta, privrede, lokalnog razvoja, infrastrukture, ali i ulaganja i održavanja puteva, ulica, vodovoda, objašnjava Milena Radomirović iz Stalne konferencije gradova i opština. Građani uključivanjem u donošenje javnih politika mogu u nekim slučajevima da utiču vrlo konkretno na najbliže svoje životno okruženje i na uslove u kojima će ostvarivati svoja prava na neke lokalne usluge, upisivanje decu u predškolske ustanove, broj tih ustanova, način uređivanja lokalnih javnih površina, šta će to biti neki krupniji prioriteti ili neka sitnija prioritizacija projekata, opet zavisi od toga kako je konsultativni proces postavljen i šta su inicijative sami građana. Milena Radomirović je ujedno i menadžerka EU projekta Exchange 5. Reč je o programu koji predstavlja kontinuiranu podršku Evropske unije lokalnim samoupravama od 2004. godine. U velikoj meri doprinao je unapređenju kreiranja javnih politika na lokalnom nivou kroz podršku strateškom planiranju. I upravo na lokalnom nivou građani ne sede skrštenih ruku i Zaječar ima usvojene razne dokumente lokalnih javnih politika. Lokalni akcioni plan za mlade grada Zaječara u toku svog rada i kreiranju mera za poboljšanje statusa mladih koristi principe na kojima je rađena nacionalna strategija za mlade, kao što su poštovanje ljudskih prava, ravnopravnost, odgovornost, dostupnost, solidarnost, saradnja, aktivno učešće mladih, transparentnost, kao i plan postupnog vođenja rodno-odgovornog budžetiranja u postupak pripreme i donošenja budžeta grada Zaječara za 2021. godinu, koji podrazumeva rodnu analizu budžeta i restrukturiranje prihoda i rashoda sa ciljem unapređenja rodne ravnopravnosti. Neke su od primjera lokalnih javnih politika koje grad Zaječar ima. Lokalna samouprava ima obavezu da za određena pitanja organizuje javnu raspravu. S druge strane, i građani mogu da najmanje njih 100 sa pravom potpisa, biračkim pravom, da pokrenu, iniciraju zapravo sprovođenje javne rasprave po opet bilo kom pitanju i to su sve mehanizmi koje građani treba da koriste. Ono što je sada, da kažemo, možda novina, naravno neke lokalne samouprave su to praktikovale, jeste koncept kontinuiranih konsultacija. Ti konsultativni procesi nisu precizno određeni, oni se mogu realizovati putem najrazličitijih anketa, korišćenjem lokalnog medijskog prostora, novina, televizija, internet, prezentacija lokalnih samouprava, zatim aktiviranjem same lokalne administracije da posećuje neke socijalno ugroženije grupe, mesne zajednice, što je posebno značajno u razuđenijim ruralnim opštinama. Dakle, to su procesi koji bi trebalo da se tokom cijele godine dešavaju u različitim sektorskim politikama. Javne rasprave su opet negde na kraju tih konsultativnih procesa, to je veoma važno da razumeju i sami građani. U poslednje dve godine neki gradovi i opštine dobili su i nagrade za dobru upravu, Ruma za transparentnost i efikasnost, a Užice za uključivanje i konsultovanje građana u procesu raspodele lokalnog budžeta. Proces kreiranja javnih politika i učešće građana deo su reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Ukupan iznos programa Exchange do sada je iznosio više od 33 miliona evra.